Pored izvještaja o radu za 2012. godinu, na sjednici štaba je usvojen i plan čišćenja snijega i održavanja putne infrastrukture u zimskom periodu. Član opštinskog štaba Sead Kurtović rekao je da je preduzeće AD Novi Pazar Put napravilo plan za održavanje čišćenja puteva u 2013. godini za puteve prvog i drugog reda i lokalne puteve, što je u našoj opštini 108 km puta. Najvažnija odluka sa sjednice opštinskog štaba je da se oformi tim koji će napraviti procjenu ugroženosti. Štab je danas poseban akcenat dao problemu vodosnabdevanja na teritoriji opštine Tutin, kako na gradskom, tako i na seoskom području. Posebno je teška situacija, kao što i sami građani znaju, da visinske zone na teritoriji opštine na gradskom području mesecima nemaju vodu. Ništa bolja situacija nije ni na pešterskom vodovodu, sa koga se snabdeva i opština Sjenica. Štab je zaključio i zadužio je načelnika opštinske uprave da svojim rešenjem formira jednu komisiju gde bi se u što kraćem roku izradila jedna procena ugroženosti i date konkretne mere koje bi opštinski organi i inspekcijski kontrola uredili da bi se normalizovalo jedno ovakvo stanje. Posebna tačka dnevnog reda je bilo razmatranje plana čišćenja snega i održavanje putne infrastrukture na teritoriji opštine Tutin. Ovde su danas lica koja su zadužena, odnosno predstavnik AD Puta Novi Pazar je izložio svoj plan i program čišćenja i konstatovano i zaključeno je da su oni u potpunosti spremni za zimsko održavanje magistralnih i regionalnih puteva kroz teritoriju opštine Tutin. Što se tiče održavanja lokalnih nekategorisanih puteva na teritoriji opštine Tutin, jedna radna grupa, odnosno operativni tim za čišćenje, napravio je jedan operativni plan gde je konstatovano jedna spremnost operatera koji su uključeni za čišćenje pojedinih deonica na teritoriji opštine.